sastavu. Broj 4, kapitan ekipe Kristina Milošević. Broj 3, Nina Lovrić. 5, Kristina Janić. 6, pardon, 8, Sofija Lazareska. 9, Jelena Trifunović. 13, Neda Bezarević. 14, Neda Martinović. 15, Neda Vasović. Koliko Neda? 23, Destin Preston Rikli. I 32, Jovana Pantović. Trener ekipe Milović Saša. OKK Šabac. Kapitan ekipe broj 9, Mira Velisaljević. Broj 4, Ana Vuković. Broj 5, Vojana Stevanović. 6, Dragana Jokić. 7, Teodora Trebovac. 8, Milana Kerkez. 10, Sara Marković. 12, Tatjana Đovanović. 13, Tamara Jokić. 14, Aleksandra Jovanović. 16, Ivana Zec. I broj 18, Olja Ladoveza. Trener, Mišić Ivan. Sudija ovog meča su Savić Dejan iz Kovina, Mali Božidar iz Beograda, a delegat je Baoči Đorđe iz Beograda.
corretto, sem dúvida. Thank you.
normalno kad si ne vodi ti osvira kultur. Šest do kraja prve četvrtine. Time out za gostujuću ekipu. Rezultat je 17:8. Thank you.
Tajmao za domaću ekipu. 19.11, 53 sekunde do kraja. I ovom fenomenalnom trojkom završena je prva četvrtina, 22 prema 13 za OKK Šabac. Thank you.
2-4-7 do kraja druge četvrtine, timeout za gostujuću ekipu, 37-29 za domaću ekipu.
Kolina Gaj, druga. Potopinac. 45 prema 31 za domaću ekipu.
Thank you.
fill my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body, it drops. Ooh, I can take my eyes off of it. Been so phenomenally, come on, like the way we rock it. Thank you.
četvrtine, 72-48, vode domaća ekipa. Yeah.
Thank you.
četiri utakmice Otoka, Šabac 87, Dakar Šumadija 65.